Na jutre budze ceplo, rano i do poladnja budze umereno pohmarene, a po poladnju budze slunečno. Minimalni ranši temperaturi budu od 9 po 13, a najviši dnjovo od 21 u subotici po 24 stupnje u južnih časov Vojvodini. Na štvartog budze slunečno i išće ceplješe s maksimalnu temperaturu mezi 25 i 26 stupnji. Koncom tižnja še pohmarita možljivi kratkotirvaci diždž. Na pijatog budze premenljivo pohmarene, zo slabim diždžom šasu na čas i znišu dnjovu temperaturu. Na sobotu budze ceplo, od njedzelji budze kus švižejše, a možljivi dišć i zapori.